Naveli su na svom sajtu povodom Svetskog dana srca 29. septembra da su bolesti srca i krvnih sudova sa učešćem od 41,4% u svim uzrocima smrti vodeći uzrok umiranja u Srbiji, po podacima Populacionog registra za akutni koronarni sindrom. Zajedno i ishemijske bolesti srca i cerebrovaskularne bolesti vodeći su uzroci smrtnosti u ovoj grupi oboljenja, dodao je Batut. Kao najteži oblik ishemijskih bolesti srca, akutni koronarni sindrom je vodeći zdravstveni problem u razvijenim zemljama, a kako je navedeno, poslednjih nekoliko decenija i u zemljama u razvoju. U taj sindrom, prema navodima Batuta, spadaju akutni infarkt miokarda, nestabilna angina pectoris i iznenadna srčana smrt. Batut je dodao i da je akutni koronarni sindrom u Srbiji činio 50,9% svih smrtnih ishoda od ishemijskih bolesti srca u 2021. Ove godine Svetski dan srca obeležava se pod sloganom "Svim srcem za sva srca". Svetski dan srca je prilika, kako je naveo Batut, da svi razmisle kako da najbolje doprinesu razvoju čovečanstva, očuvanju prirode i svog mentalnog zdravlja.